A leto je vreme festivala, u Budvu je drugi Adrenski festival igre tokom gotovo mesec dana okupio umetnike iz više evropskih zemalja. U fokusu manifestacije bile su plesne predstave, od kojih je pet premijerno prikazano. Premijerom plesne predstave Ostrovo čuvenog norveškog koreografa Jo Stromgrena u izvođenju Bitev Dance kompanije iz Beograda završen je drugi Adranski festival igre u Budvi. Tema festivala su migracije o kojima ovaj plesni komad govori bez očekivanog konkretnog političkog konteksta i bez referenci na to u kom delu sveta se radnja odvija, u kom vremenu ili kom narodu ljudi na ostrvu pripadaju. Predstava Ostrvo je zanimljivo koncipirana kao jedna priča o osam ljudi koji su se iskrcali na pustom ostrvu i mi sad pratimo kako se oni tu snalaze u toj jednoj neobičnoj situaciji u izolaciji. Ali tema je dosta široka i zaista je ponudila autorima razne motive, dakle od migracija, ljudi koji se sklanjaju od rata, od siromaštva, koji stradaju na tom putu preko nekih naših možda ličnih migracija u nekom našem mikrokosmosu. Na sceni na otvorenom između crkava u starom gradu u Budvi, ansambl Bitev Dance kompanije publika je pozdravila dugim aplauzima. Moram reći da je stvarno divno igrati na ljetnim scenama. To je nekakva posebna čar i zadovoljstvo publici koja baš nema često priliku da gleda predstave, plesne predstave, da zapravo evo, imaju jedan jako kvalitetan festival sa različitim koreografama i kompanijama iz šireg regiona. Pored premijere Ostrva, Bitev Dance kompanija izvela i predstave sa svog redovnog repertoara Zidanje Skadra i Skenderbeg, kojim je prošle godine zatvoren ovaj festival. Na programu koji je trajao gotovo mesec dana, prikazano je čak pet premijera, čiji je koproducent bio Jadranski festival igre. Vrlo smo ponosni da smo već u drugoj godini napravili pet svojih premijera. Time smo postali jedan od najvećih produkcionih centara baleta na Balkanu. Na početku smo imali svečano otvaranje muzičkog centra Crne Gore i njihovog baletskog sektora. To je Odustajanje po dijelu Romana u Londonu, vrlo uspješno svečano otvaranje. Potom smo imali Zagrebački plesni ansambl. Po prvi put sarađuju u Crnoj Gori sa nekim festivalom. Tamo gdje sve duše idu, koreografa Miloša Isailovića. Potom smo imali Letovi. Vrlo smo ponosni na saradnju sa M&N Dance kompanijom, zato što će se naša predstava naći i u programu Evropske prijestolnice kulture Nova Gorica u Sloveniji iduće godine. Potom smo imali predstavu Reflex, koju smo radili sa Narodnim pozorištem, koja je ovdje imala premijeru prije nekoliko dana. I na zatvaranju, to je predstava Ostrvo, koju radimo sa Bitev Dance kompanijom. Tema festivala inspirisala je autore na različita tumačenja od plesnih doživljaja književnih dela u baletskoj predstavi Odustajanje po motivima knjige Miloša Crnjanskog Roman u Londonu, crnogorskog baletskog ansambla u saradnji sa koreografom Aleksandrom Irićem, do savremene priče o migraciji iz analognog u digitalno doba, u baletu Refleks u izvođenju ansambla Narodnog pozorišta iz Beograda na muziku Irene Popović u koreografiji Sanje Ninković. Razmišljajući o temi koju je zadao festival, u pitanju su migracije, odlučila sam se da se bavim jednom globalnom migracijom, a to je situacija u kojoj smo se svi našli, migracije iz stvarnog u digitalni svet. Međutim, kao predstavnike ovakvog načina života sam uzela grupu tinejdžera kao fokus grupu. Predstava sama po sebi je bila zahtevna, naravno kao i svaka druga predstava, ništa manje, ništa više, ali s tim da nam se tema jako sviđala i da nam se svidao ceo koncept predstave i to što predstava poručuje i što govori. Predstave Refleks Narodnog pozorišta i Ostrvo Bitev Dance kompanije premijerno će biti prikazane na jesen, na početku sezone ovih pozorišta, a zatim i na redovnom repertoaru. Organizatori su već osmislili temu i za sledeću godinu za treći Jadranski festival igre, a to će biti Identitet. Iz Budve za jutarnji program RTS-a, Marija Miljević-Rajšić.